Morat će neko da snosi odgovornost za ovakve stvari. Ne možemo stalno da se izlačimo na to, znate kako je to desilo se kod nas, Bože mi pomozi, kako je to moguće. Evo je moguće, evo ne znamo šta je nestalo iz depoa, evo ne znamo šta tamo sve nedostaje, ali znamo jedno, da je ovo produžena ruka. Ja sam u to ubijeđeno, prostite što iznosim i time završavam i svoj vrednostni stav, potpuno, dakle, da je ovo produžena ruka organizovane kriminalne grupe koja se zove Kavački klan i u čijem je formiranju učestovala država Crna Gora preko svojih e, policijskih i obaveštajnih struktura prije deset godina kada se cijepao Škaljarski na dva klana. Tunel je dio naše trogodišnje vlasti, ali ono gdje vodi tunel i ono što je u depovu je vaša zasluga.